U skladu sa članom 50 stav 3 zakona o lokalnoj samoupravi i članom 74 stav 3 statuta opštine Babušnica predlažem kandidate za člana opštinskog veća. Pod 1. Saša Ristić iz Babušnice. Pod 2. Ljubišo Antić iz Babušnice. Pod 3. Mile Ilića iz Babušnice. Pod 4. Miloša Stamenkovića iz Babušnice. Milana Stamenkovića iz Babušnice i 5. Vladana Cvetkovića iz Babušnice.